Slabo gradijentno ciklonalno polje, a to znači nizak vazdušni pritisak, vetra gotovo da nema, pa će u sredu, tamo gde oblaci niknu i ostati, donositi kišu i pljuskove. Na snazi će biti žuti meteoalarm na području čitave zemlje, jer za 3 sata može pasti više od 10 litara kiše po kvadratnom metru. Nema bitnije promene u temperaturnom polju. Vidimo da je veoma toplo iznad Pirinejskog poluostrva, a iznad Balkanskog je umereno topla vazdušna masa. U Srbiji u najtoplijem delu dana do 26 stepeni. 29. majskog dana, prema prognozi Hidrometeorološkog zavoda, u Srbiji će biti promenljivo oblačno sa sunčanim intervalima, ali nestabilno, pa se mestimično očekuju kiše i pljuskovi praćeni grmljavinom. Vetar slab i umeren zapadni i severozapadni. Jutarnja temperatura od 8 do 16 stepeni, najviša dnevna od 23 stepena do 26 stepeni.